A od sutra su dostupni za kablovsku distribuciju novi kanali u okviru Pink paketa. 7 od njih odmah mogu pronaći svoje gledaoce. Pink Western je namijenjen ljubiteljima žanra koji je nekada bio veoma popularan, ali i danas ima svoju veliku ciljnu grupu. Odabrani su najbolji filmovi nastali u najzlatnijim godinama westerna, ali i neki novi naslovi. Pink Classic namijenjen je ljubiteljima najboljih filmova nastalih od 30. do 80. godina. Izbor je neiscrpan, pa će ljubitelji dobrih starih filmova uživati kada god im se pruži prilika, jer se i ovaj program emituje 24 sata dnevno i svih 365 dana u godini. Oni koji drže do stila, koji prate modni svijet, dizajn, inovacije u tehničkom svijetu, uživat će u emisijama domaće i strane produkcije na kanalu Pink Style. Za starije od 18 godina u ponudi su 4 kanala erotskog sadržaja, a od iduće sedmice bit će pokrenut najpompezniji muzički kanal do sada, Pink Grand. On će svakodnevno emitovati više od 6 sati sopstvene produkcije, dok će sve emisije biti zabavnog tipa i u duhu narodne muzike. Kanal Pink Grand ima sopstveni studio na Košutnjaku, koji je nezavisan od postojećeg, gdje se snimaju emisije Grand produkcije za TV Pink. Nakon 8 mjeseci od starta Pink paketa, programi koji su kreirani za različite ukuse jasno su pronašli svoju publiku širom regiona, gdje se u najvećem broju kablovskih sistema svi kanali emituju bez dodatne naknade za potrošače. Od 35 programa koji su bili dostupni gledaocima u prethodnom periodu, najviše pažnje su privukli kanali Pink 2 i Pink 3, zatim Pink Reality, kao i filmski kanali Pink Premium, Pink Movies, Pink Action 2 i 3, a od muzičkih premućstvo drže Pink Music i Pink Folk. Veoma dobro pozicionirani su i Pink World, kao i Pinkpedia, te kanal Pink Zabava. Sada, kada je ponuda proširena na ukupno 43 kanala, gledaoci će još više imati izbora kada se dohvate daljinskog upravljača. Pink će nastaviti da proširuje listu svojih programa i do kraja ove godine očekuje se pokretanje još novih kanala.